Odbojkaši Radničkog su na svom terenu pobedili ekipu mladog radnika iz Požarevca sa maksimalnih 3:0 po setovima 25:19, 25:21 i 25:18, upisavši tako i 6. uzastopnu pobedu. Kolo pre kraja ligaškog dela prvenstva odbojkaši Radničkog zauzimaju 3. poziciju na tabeli Super lige sa skorom 15-6 i 46 osvojenih bodova, 5 više u odnosu na Kraljevačku Ribnicu sa kojom će igrati narednog vikenda na parketu Nove Kraljevačke hale sportova. Ekipa rukometnog kluba Radnički je nakon velike borbe i preokreta u susretu 20. kola Arkos lige savladala tim Kikinde rezultatom 27:26, poluvreme 14:16 i tako zabeležila trijumf nakon 2 neuspeha. Kragujevčani sada imaju 24 bode i zauzimaju 6. mesto na tabeli. U sljedećem 21. kolu Arkos lige Radnički putuje u Beograd, gdje će ih ugostiti ekipa Obilića. Pobedom nad ekipom Borca iz Zemuna u hali Jezero rezultatom 102:90, košarkaši Radničkog su 2 kola pre završetka takmičenja u play-offu osigurali zvanje šampiona 2. muške lige Srbije za sezonu 2022-2023. Radnički se u košarkašku ligu Srbije vraća kao šampion 2. muške lige Srbije, a ostaje još samo da se vidi hoće li ekipa trenera Stevana Mijovića u preostale 2 utakmice protiv Pirota u gostima i Radnika iz Surdulice kod kuće uspjeti da sačuva maksimalan učinak u play-offu.